Slaven Gojković izabran je za predsjednika gradskog odbora Socijalističke partije u Derventi, dok je za potpredsjednika izabran Bojan Radanović, a za tehničkog sekretara Slaven Pašalić. Gojković je istakao da je stranka imala veliki napredak, te da su na posljednjim lokalnim izborima osvojili 1659 glasova i 4 mandata za odbornika. Mogu reći da sam izuzetno bio zadovoljan sa tim rezultatom, međutim imali smo tako nekakva čudna dešavanja da nam je jedan odbornik istupio iz naše koalicije i iz naše partije i mi idemo dalje, mi se borimo dalje i nadamo se još boljim rezultatima i siguran sam da ćemo to i da ostvarimo. Mogu samo napomenuti da smo nakon dužeg vremena ponovo ovdje u Derventi na političkoj sceni treća partija po snazi. Rezultatima koje su socijalisti uspjeli da urade posljednjih godina u Derventi ohrabren je lider SP-a Petar Đokić. Veoma me raduje velika podrška koju smo dobili na prethodna dva izborna ciklusa, kako na lokalnim izborima, tako i na opštim izborima. To govori u prilog činjenici da raste ugled i popularnost naše partije u gradu Derventi, da je veliki broj građana orijentisan ka našoj ideji, našoj politici i našem programu i vjerujem da će tako ostati i dalje i da ćemo sigurno u narednom periodu bilježiti nove rezultate. Đokić je dodao kako su socijalisti radili u najboljem interesu za razvoj Dervente. I Derventa se jako razvijala, zahvaljujući našem učešću u toj koaliciji. Mi smo ovdje sarađivali sa SNSD-om koji je zadnjih nekoliko ciklus imao i danas ima svoga gradonačelnika. I smatramo da je to najbolja opcija bila za Dervent. Sadašnje stanje koje se desilo nakon što je obrazovana većina koja radi protiv gradonačelnika, mislim da je pogrešno. Štetno je za grad Derventu jer to blokira i usporava njen razvoj, ali ne sporimo da je to demokratski princip koga su neki iskoristili i ja nisam siguran da je to baš duga vijeka. Najavio je Đokić da će kongres SP-a biti održan krajem novembra.